U pretposlednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok Radnički je na gostovanju u Trgovištu poražen od ekipe Pčinje rezultatom 2-1. Jedini gol za Bele postigao je Nemanja Mančić. U poslednjem kolu narednog vikenda Radnički dočekuju Pirotu ekipu Budućnosti iz Popovca. U 14. kolu zone Istok, Tanas Korajić je doživao prvi poraz u ovoj sezoni na gostovanju u Zaječaru od ekipe OFK 019, rezultat 3-1. Jedini gol za Topđije postigao je Nikolić. Zvezde u subotu u Pirotu poražena od OFK Slatine sa 3-1. Počasni gol za ekipu iz Blata postigao je Stanimirović. U derbiju začelja Superbe lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Zaječaru poražen od ekipe Zaječar 1949 rezultatom 39-32. Posle utakmice trener našeg tima Nina Tošić podnela je ostavku. Ženski rukometni klub Pirot je posle ovog poraza prikovan za dno tabele bez jednog osvojenog boda. U narednom kolu dočekuje ekipu Radničkog iz Beograda. U 4. kolu prve lige Istok, rukometaši Pirota poraženi su u hali Ked od ekipe Niške Banje sa 35-33, iako su na poluvremenu vodili 16-14. Naš tim je skoro sve vreme bio u vojstvu, ali je zbog nedostatka snage opet meč izgubio u samoj završnici. U 6. kolu 3. lige Istok, futsal klub Pirgus je u hali Ked igrao nerešeno 3-3 sa ekipom Akademca iz Niša. Golove za naš tim postigli su Bojan Kostić, Adamović i Slađan Kamenović. Klub malog fudbala Pirot svoj meč igra večeras u hali K sa ekipom Ozrine i Soko Banje. U 4. kolu regionalne lige Niš, ženski odbojkaški klub Pirot je poražen u hali K od ekipe Desetka iz Niša rezultatom 3-0 u setovima. Na prvenstvu Srbije u sportskoj gimnastici u C programu, gimnastičari gimnastičkog kluba Soko osvojili su ekipno 3. mesto u konkurenciji pionira. Stari pioniri su ekipno bili drugi, a Janko Živković u toj konkurenciji ubedljivo osvojio titulu prvaka Srbije.